Ukoliko bi se u ovom trenutku u Srbiji održali izbori, gotovo 60% građana izašlo bi na glasanje, dok bi 18 bojkotovalo taj proces. Očekivano, Srpska napredna stranka osvojila bi najveći postotak glasova, gotovo 47. Pored naprednjaka, u parlament bi ušle još 4 partije. Ubedljivo drugo mesto za Ivicu Dačića i SPS, čak sa određenim blagim rastom. I od parlamentarnih stranaka tu su još samo ove dve demokratske stranke, odnosno ova jedna više nije demokratska nego socijaldemokratska stranka. Svi ostali su ispod cenzusa. Aleksandar Vučić, predsjednik Srpske napredne stranke, politički je lider kome građani Srbije najviše veruju, njih 55%. Drugo mesto, za neke neočekivano, Dragan Marković Palma, koji se ponovo vratio u taj vrh, i Rasim Ljajić kao treći. Četvrti i peti Ivica Dačić, Tomislav Nikolić. Prijem Srbije u Evropsku uniju prihvatljiv je za 54% anketiranih, a njih 31 protivi se procesu evrointegracija. 45% je obično onda kada iz Brisela dođu neka vrsta uslovljavanja vezane za Kosovo. Dakle, nećete biti primljeni u Evropsku uniju ukoliko ne ispunite te i te uslove vezane za Kosovo i tada padne. Sad u ovom trenutku je 54% i mi imamo jednu vrstu, tako da kažem, zelenog svetla, bar kada je u pitanju zvanični Brisel za ulazak u Evropsku uniju. Istraživanje je pokazalo i da je samo 11% ispitanika saglasno sa ulaskom Srbije u NATO alijansu, a da je čak 71% za savez sa Rusijom.